Sjedinjene američke države stacionirale su dve brigade u Poljskoj i Rumuniji sa ukupno 20.000 ljudi, piše američki istraživački novinar Simbar Hersh. On upozorava da bi predsjednik Sjedinjenih država Joseph Biden mogao da upotrebi te trupe u sukobu u Ukrajini. Brigada 82. vazdušno-desantne divizije aktivno obučava i izvodi vežbe iz baze u Poljskoj, nekoliko milja od ukrajinske granice, navodi Hersh u tekstu na platformi Substack. On je dodao da je prošle godine ta divizija pojačana brigadama 101. vazdušno-desantnom divizijom, koja je raspoređena u Rumuniji, prenosi TASS. Američki novinar je u članku sugerisao da bi predsjednik Sjedinjenih država Joseph Biden mogao da upotrebi te trupe u sukobu u Ukrajini, dodaje agencija. Ako se u narednih nekoliko mjeseci pogorša situacija za ukrajinsku vojsku zbog nedostatka naoružanja, da li će dve američke brigade udružiti snage sa trupama NATO-a i suprotstaviti se ruskoj vojsci unutar Ukrajine? Da li je to plan ili nada američkog predsjednika, upitao je Hersh. On je pozvao Bidena da objasni američkom narodu šta dve armijske brigade rade tako blizu ratne zone. Američki novinar i dobitnik Pulitzerove nagrade ranije je privukao svetsku pažnju kada je optužio američkog predsjednika Bidena i državnog sekretara Antonija Blinkina da su učestvovali u sabotaži ruskog gasovoda Severni tok.